vlastima, čo ono veci da... Sednicu preveli pa je odpratle. U toku pauze imali smo letnje telefonske sednice 9.8. gde je gradsko veće donalo odluku o određivanju lokacije za neškodljivo uklanjanje mreže u vodovodu i pomoću male vrednosti prirodnim subjektima na teritoriji grada i izveštaj sa komisije koje su održane. Takođe ste dobili zapisnik i dnevni red. Da li ima primedbe na zapisnik sa druge sednice koje je održano 21.7.2016. godine u materijalu? Nema. Stavljam na glasanje zapisnik koje je za. Konstatujem da je jednoglasno. 15 dece u 22 vaspitne grupe. Od posebnih programa realizovani su hor, engleski jezik, veronauka i ples. Iako je broj dece na celodnevnom boravku iznad propisanih normativa, treba da se napomene da smo mi u sklopu našeg plana i rada, vaspitno-obrazovnog rada, imali 16 dece sa smetnjama u razvoju. Na realizaciji ovog godišnjeg plana učestvovalo je 125 radnika, od toga 83 vaspitno-obrazovni koji se bavi sa vaspitno-obrazovnim radom. Zaključak je da su realizovani svi planirani zadaci i ciljevi, što potvrđuju rezultati eksternog vrednovanja koje je sprovedeno u našoj ustanovi 25. i 26. 11. 2015. godine od strane tima za spoljašnje vrednovanje iz školske uprave. Tim što ove godine imamo veći broj dece, i zbog velikog broja prijavljene dece, zbog je maksimalno racionalno korišćenje prostora i radne snage u datim činjenju dobre ideje. I dalje nastavljamo sa programom zajedno u adaptaciji, koji je veoma važan za decu i za vaspitače. Nastavit ćemo s organizovanom bogatom i intenzivnom saradnjom i sa porodicom i sa poslovnoj pogodnosti privrednim subjektima pri izgradnji objekta i pri eksploataciji novoizgrađenih objekta. U članu 2 je precizirano da je to državna pomoć male vrednosti, de minimis, i tu ako može da umjesto gradska uprava Pirot stoji grad i unapređenje razvoja preduzetništva. U članu 4 pomoć je dodeljuje privrednim subjektima i ova odluka za početak primjenjivaće se u slobodnoj zoni Pirot i tu sam se konsultovala sa